Dobro veče. I danas protesti u Federaciji. U Republici Srpskoj najavljuje ih opozicija. Hoće li biti kontraprotesta koje je najavila vlast? Ko su izdajnici? Ko je sve pljačkao Republiku Srpsku? Ko pravi dilove? Koga štiti međunarodna zajednica? Ko svađa Srbe od 1993. Sredinom maja opozicija u Republici Srpskoj najavila je proteste zbog teškog ekonomsko-socijalnog stanja. Dodik je uzvratio udarac i na isti dan najavio kontraproteste. Ovakvih tenzija, pa i žešćih, bilo je ranije. Jedan od prvih je ratni, ona iz 1993. godine, na liniji Banja Luka-Pale. Tada 1993. godine mi smo organizovali jednu akciju, zvala se Septembar 93. Akcija je bila prvenstveno usmjerena borbi protiv kriminala, ratnog profiterstva. Tada je postojala samo jedna politička opcija SDS, ali tada je postojao sukob između Banja Luke i Pala, koji se tada još više produbio. Tada je Radovan Karadžić iskoristio mogućnost, pa je sve rukovodstvo iz SDS-a posle toga sukoba posmjenjivao sa ove regije Krajine. U ljeto 1996. godine Radovan Karadžić, protiv kojeg je Haško tužilaštvo podiglo optužnicu za ratne zločine, povlači se iz politike na zahtjev međunarodne zajednice. Na njegovo mjesto dolazi Biljana Plavšić, koja će otkazati poslušnost SDS-u i Momčilu Krajišniku. Jednostavno je čekala svoju priliku. Radovanu Karadžiću su svi govorili da je greška što je ovlaštenje preneo na Biljanu Plavšić. Međutim, on je tako odabrao kad se povlačio iz politike i mene to iskreno nije čudilo, taj potez i to odvajanje kao različitih politika, kao pod okriljem nekih ideja o borbi protiv korupcije i kriminala. Nije to bila nikakva borba protiv korupcije i kriminala, što se odmah i videlo, nego borba dve struje. To se možda nije videlo javno. Ali se to vidjelo, kako ono kaže, u kuloarima, to se moglo pročitati između redova. Onda je bio pokušaj da se ona eliminiše. I onda je ona iskoristila priliku da, odnosno iskoristila svoja ustavna ovlaštenja, da smijeni, da raspusti Skupštinu. U ljeto 1997. godine Generalštab Vojske Republike Srpske zaprijetio je da će otkazati poslušnost predsjednici Plavšić. Vojska i policija bile su na ulicama. Interveniše SFOR. Dakle, Banja Luka je bila, evo dole niže, kod pozorišta, na onoj raskrsnici je bio tenk. Dakle, Banja Luka je, centar Banja Luka je bio blokiran. Sve institucije gradske su bile blokirane, uključujući komandu grada. Biljana Plavšić će formirati novu stranku Srpski narodni savez. A 1998. godine na dramatičnoj sjednici Narodne skupštine Republike Srpske za premijera će biti izabran Milorad Dodik iz SNSD-a. On je prihvatio kandidaturu. I imali smo konsultacije, mi smo dali saglasnost za to, ali u prebrojavanju falio je jedan poslanik. Upravo radilo se, ako se dobro sjećam o mom kolegi tadašnjem stranke, kolegi Majdančić, koji je živio, Banja Lučanin je, on je bio poslanik stranke za BiH, ali je živio u Zagrebu. Tada je traženo od američke baze koja je bila od Espora u Brčkom da učini napora da ga vrati. I to je učinjen. On je vraćen. Tamo smo imali dvije radikalne partije. Imali smo SDS i naravno imali smo mladu jednu partiju koja se zvala SNSD. Gospodin Baštinac i gospodin Dodik su vodili tu partiju i naravno stalno smo prisustovali sukobima između te dvije partije. Najčešće je gospodin Dodik imao primjedbe na SDS i obratno. Banja Luka je bila podijeljena. Polovinu Banja Luke je kontrolisala policija SDS-a, a drugu polovinu Banja Luke je kontrolisala policija Milorada Dodika. Na izborima 2000. ponovo pobjeđuje SDS, a na političkoj sceni pojavljuje se nova Partija demokratskog progresa. Do 2005. godine vladu će voditi Mladen Ivanić i Dragan Mikerević. Mnogi su pravili zapravo dilove i to je variralo od pravljenja dilova do, ne znam, nija otvorenog pokazivanja netrpeljivosti, mržnje i koje čega. Svako skupljao podatke, svak se borio protiv svakoga.
Milorad Dodik, naravno, više puta pokušavao da dođe na vlast, pa i te 2005. kad sam ja postala ministar, on je pokušavao da dođe na vlast, međutim, evo, ipak je OHR rekao da može SDS biti na vlasti, s tim da ne budu prepoznatljivi kadrovi SDS-a, odnosno neki ratni kadar. Vlada koju je vodio Pero Bukejlović, a Svetlana Cenić bila ministrica financija, na vlasti će ostati samo godinu dana i neće dočekati izbore. Dodik ponovo dolazi na vlast smjenom SDS-ove vlade u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Nema šanse da se to moglo desiti, da on ponovo dođe na vlast bez tog dila. I to vam garantujem da je tako. Pa recimo, obavljali su razgovore Dragan Čavić i on. Dragan Čavić mislim da je, ne mislim nego znam, s obzirom da je širio neku priču u SDS-u, kako mi, jel, ta vlada koju on doživljavao, nešto kao konkurenciju. Od 2006. godine do danas na vlasti u Republici Srpskoj je SNSD sa manjim strankama. Budžet i fondovi odavno su ispražnjeni. Značajno je uzdrman bankarski sektor. Kao i prije 20 godina, politička scena užarena je u Republici Srpskoj i to na pitanju ko je opljačkao i pokrao, ko je osiromašio fondove i budžete, uništio banke. Mi smo odlučili da krenemo u direktan razgovor sa građanima Republike Srpske, jer je evidentno da Republika Srpska politikom koju vodi aktuelna vlast praktično dolazi na prosjački štap. Pa ne može Milorad Dodik govoriti 2009. ili 10. ili 8. godine, kaže ja sam kupio vilu u Beogradu na taj način što sam imao tri stana u Beogradu, pa prodao ta tri stana, pa kupio ovaj vilu. Kad se poslije provjerilo, nije prodao stanove. Pa čakaj čoveče, nisi prodao stanove, kako skupio vilu? Pa kaže, digao sam onda... Protesta će biti, kaže u SDS-u. Kontra protesta će biti, kaže Milorad Dodik. Ko će biti na čijoj strani, znaće se polovinom maja. A mnogo jasnije će biti u jesen, na izborima. Podjele, izdaje ili dilovi. Protesti i kontraprotesti. Hoće li biti vruće proljeće u Republici Srpskoj? Govore Vukota Govedarica, SDS, Luka Petrović, SNSD, Slobodan Protić, Socijalistička partija, Miroslav Brčkalo, PDP. Gospodine Govedarica, hoće li biti protesta? Naravno, bit će protesta. Kako stvari stoje, mi smo već obavili sa našim koalicionim partnerima preliminarne razgovore. I usaglasili ste, protesti će biti u maju mjesecu, to je sasvim jasno, bez obzira da li ćemo ući u tu jednu poprilično neurotičnu situaciju koju najavljuje gospodin Dodik kad su u pitanju kontraprotesti. Što se tiče nas, možemo odgovorno da kažemo da će protesta biti u maju mjesecu. Gospodine Petroviću, hoće li biti kontraprotest? Pa to će zavisiti od takozvanog Saveza za promjene. Znači, oni zakazuju i kontraproteste. Znači, u trenutku kada zakažu dan za proteste, mi ćemo organizovati kontraproteste. Međutim, ja ne bih naše proteste zvao kontraproteste, jer mi imamo razloge. Evo, volio bih da čujem od gospodina Vukote Govedarice koji su razlozi. Znači, naši razlozi su, da kažem, za protest i dan danas, ali mi ne želimo na takav način da vršimo vlast. Vlast vršimo, a narodu će biti bolje ako ne bude protesta. Međutim, razlozi su pravi zato što su predstavnici Saveza za promjene u Savetu ministara u više navrata blokirali mogućnost boljeg rada vlade Republike Srpske i ispunjavanja budžeta. I reći to samo nekoliko primjera. Znači, 35 miliona evra od Svjetske banke je blokirano za pomoć budžetu. Blokirano je sada 70 miliona konvertibilnih maraka od klirinčkog duga od Ruske federacije. I niz, da kažem, agencija, institucija koje se rade na uštrb Republike Srpske. I moram da kažem da ti novci, kako oni kažu, neće da se potroše i neće da se bace, već služe za budžet Republike Srpske, a znamo da budžet služi i penzionerima, i prosveti, i zdravstvenim radnicima, i socijalnim davanjima, i raznoraznim drugim stvarima. Znači, ne može se novac ukrasti iz budžeta. Ja bih volio da čujem kako se to radi. Može se, vi to vrlo dobro znate kako se novac krade iz budžeta, gospodine Petroviću. Da li je tih 35 miliona od Svjetske banke završilo u budžetu Republike Srpske? Završilo bi. Da li je završilo u budžetu? Pa nije, niste ih dozvolili. Ma nije tačno, gospodine Petroviću, ne znate čak ni elementarne stvari. Dakle, molim vas, dakle, taj novac je na kraju ipak došao u budžet Republike Srpske. To je jedna stvar. To je jedna stvar. Dakle, govorite jednu klasičnu neistinu.
Druga stvar, kad je u pitanju klirinški dug, da li ste odgovorili možda gospodinu Bevandi na dopis koji je poslao? Niste. Dakle, niste odgovorili na dopis. A što stoji u dopisu? Pa u dopisu jasno stoji šta, kako i na koji način Ruska federacija nudi jedan novi paket koji bi praktično one obaveze anulirao koje je Ruska federacija dužna Bosni i Hercegovini. Postoje bilateralni sporazumi na kraju krajeva koji definišu to pitanje. Vi dakle niste odgovorili ni na bilateralni sporazum koji je svojevremeno potpisao ga je Zlatko Lagundžija u vrijeme kada je činio vlast zajedno sa vama u Alijansi za promjene. To je jedna stvar. Druga stvar, nije nikakav problem. Odgovorite na taj dopis koji je uputio gospodin Bevanda. Nemojte da mašete sa tim papirima. Red bi bio da odgovorite na taj dopis. Taj dopis treba da dođe. Postoji bilateralni sporazum i taj novac će biti, ako Ruska federacija uplati taj novac pripada Republici Srpskoj i on će u skladu sa bilateralnim sporazumom koji postoji biti Republici Srpskoj doznačen. I neće biti nikakvih problema. I nemojte da vam... Možete li da samo da demantujete izjavu gospodina Šarovića koji je rekao nećemo davati novac da bi ga oni trošili? Kako to objašnjavate? Ne, to gospodin Šarović uopšte nije izjavio. Dakle, to su obična pakovanja koja dolaze, znate odakle. I gospodin Šarović uopšte nije nikada dao izjavu koja se vezuje za klirinški dug i klirinške obaveze koje su napravljene svojevremeno prema Ruskoj federaciji, odnosno napravljena je prema Ruskoj federaciji. Dakle, govorite neistinu, obmanjujete javnost, dovodite građane u situaciju, naravno, preko instrumenata koje s očigledno s kojim upravljate, dakle, prije svega Radio Televizija Republike Srpske, preko generalnog direktora koji je prije toga bio svojevremeno šef kabineta predsjednika Republike, dakle, koji je došao u tu instituciju sa pozicije šefa kabineta. I dakle, kolegama sa javnog servisa. To su problemi. U stvari, jednostavno rečeno i najjasnije, ovakvo stanje koje je na sceni u Republici Srpskoj, dakle, od budžeta, od privrede, od socijalnih potreba, socijalnih kategorija, stanje u javnim fondovima, stanje u javnim preduzećima, zaposlenosti, haosa. Vi nemate praktično ni jedan jedini odgovor, već šta je odgovor vaš? Da mi nešto blokiramo, da mi izdajemo interese. To je jedini mogući odgovor koji vi možete da ponudite građanima Republike Srpske. Gospodine Proteću, je li vi prvi put čujete za ove proteste o kojima govori gospodin Petrović u ime SNSD-a? Da li će se Socijalistička partija priključiti tim protestima? Evo, čuli ste argumentaciju. Nedostatak sredstava koje ne da državna vlada, odnosno vijeće ministara Bosne i Hercegovine. Ako prvo, Savez za promjene ima mogućnost da organizuje demonstracije, proteste, to je demokratsko pravo i mi u tome ne vidimo ništa loše. Međutim, to je protest opozicije, ne građana. Da li će Savez za promjene uspjeti to da pretoči u nešto što je nezadovoljstvo samih građana? Mi sumnjamo u to. Drugo, što se tiče... Zašto? Ali sumnjate da su građani nezadovoljni ili sumnjate u Savez za promjene i njihove mogućnosti? Mislim da su građani Republike Srpske izvukli brojne pouke i sličnih dešavanja u regionu. Prije svega iz februara 2014. godine, kada su bili protesti u Federaciji Bosne i Hercegovine, kada su zapaljene institucije, predsjedništva, sjedišta kantona. Naravno, danas se trebamo upitati šta su takvi protesti donijeli građanima Bosne i Hercegovine, prije svega Federacije, osim šteta koje su napravljene institucijama i koje su renovirane iz budžeta samih tih institucija. Pažnju međunarodne zajednice i reformsku agendu. Malo sam samo ciničan. Što se tiče kontraprotesta, mi ćemo naravno biti u bloku naše koalicije, zajedno sa SNSD-om, DNS-om i ne samo ove tri stranke, jer naš politički blok se širi ovih mjeseci. Ko još u vašem političkom bloku možete namoditi? U našem političkom bloku on... Na koga se širi, to pitam. To je Jedina srpska gospodina Stevandića, Uspješna srpska doktora Maksimovića, izvorni SDS koji također podržava našu politiku, Srpska radikalna stranka, neki lokalni politički blokovi i pokreti. Tako da naša koalicija je daleko... Pri čemu imate smiješak na licu zato što je riječ o nekim ljudima iz Saveza za promjene, je li tako? Naravno, ali to je izbor tih ljudi. Ja ne želim da to pokazujem kao slabu Saveza za promjene, jer... Ono što se dešavalo u Narodnoj skupštini Republike Srpske u prethodnih godinu dana, upravo je problem koji ima Savez za promjene i nosiva stranka tog saveza i mi ne želimo s tim da se bavimo.
nije u pitanju nikakva politička trgovina, već jednostavno izbor ljudi koji zbog određenih politika nisu više u tom savezu. Tako da, gospodine Brotiću, ipak vi ste bili u toj većini koja je jedva sakupljena, morate priznati. Ona jeste bila tijesna, ali vlada. I da nije bilo takozvanih papaka, teško bi to išlo. Parlamentarni život u Republici Srpskoj od opštih izbora do danas ima svoje faze. Naravno, Savez za promjene je pokušavao da preokrene situaciju, to je potpuno legitimno. Međutim, nisu uspjeli. Mi smo prije godinu dana imali veliku priču o Mićiću kao mandataru. A zapravo se stalno dešavalo nešto drugo. Postojali su neki granični datumi koje je Savez za promjene sebi davao ili dogovarao, recimo februar ove godine, da preokrenu situaciju, pa nisu uspjeli. Mislim da je ovo što Savez za promjene pokušava sa demonstracijama u maju mjesecu, posljednji pokušaj Saveta za promjene da napravi jedan preokret pred oktobarske izbore. Mi u te izbore idemo veoma optimistično. Šta kažete na optimizam, gospodine Brčkalo? Kod prilikom formiranja vlasti u Republici Srpskoj, tačno je da je Savez za promjene podcijenio njihov kapital koji su oni stekli trošeći budžete u posljednjih 10 godina i da je jedan dio ljudi iz Saveza za promjene koji se polakomio prešao na drugu stranu. Ja hoću ovdje da potenciram jednu drugu stvar. Mi smo odlučni da održimo proteste, mirne proteste i ne sviđa mi se stvaranje neke fame oko protesta. Proteste se dešavaju u svim razvijenim demokratijama. Proteste su bili prije mjesec dana u Srbiji protiv NATO-a, u Njemačkoj, u Velikoj Britaniji. Pa evo, gospodin Nikolić je više proveo vremena na stiroporu i protestujući na ulici dok nije došao i svoju vlast u Republici Srbiji. Prema tome ne vidim da je to ikakav, da kažem, potencijalni problem. Normalno da smo mi odgovorni da ti protesti proteknu u najboljem redu. Na sjednici predsjedništva Saveza za promjene 3. maja donijet će se odluka konačna i objavit će se vjerovatno datum. Hoću da dam jednu svoju, evo možda prognozu. Ali upravo vrijeme govorilo se o 14. maju, jer se od toga odustalo? Pa evo, samo da se strpimo do 3. maja i tad ćete imati sve informacije. Ali hoću da dam jednu prognozu. Mislim, ubijeđen sam da kontraprotesta u Republici Srpskoj neće biti, neće se dogoditi, jer mislim da je i takozvana vlast u Republici Srpskoj svjesna situacije u kojoj bi mogla dovesti vlastiti narod. Jer u slučaju da se desi ti kontraprotesti, onda bi Banja Luka taj dan mogla izgledati kao Beograd pred derbi utakmicu Partizana i Zvezde, što nikome nije potrebno. Ali cilj kontraprotesta je da se razbiju naši protesti, da se smanji broj ljudi, da se napravi priča da će se tu desiti neki veliki neredi. A čekajte, gospodine Bogdanica, što ih onda ne bi organizovalo? Ako je cilj da se razbiju protesti koji ćete vi organizovati, što ih ne bi organizovali? Što mislite da je to loše? Da gospodin Brčkalo završi, pa ću rado da odgovorim. Možda je cilj i strategija takozvane vlasti jeste da najavom protesta sa jedne strane opozicije i kontraprotesta sa njihove strane, da MUP možda proglasi bezbjedonosno riskantnu situaciju i da jednostavno odgodi jedan drugi protest. Možda je to njihova taktika. Ja čak usudio bi se reći sa ove pozicije kad gledam da je to možda i najrealnije. Pa da zabrani proteste. Oni mogu u skladu sa zakonom o javnom redu, miru i okupljanju. Imaju 5 tačaka na osnovu kojih mogu to uraditi. Međutim, mislim da to nije pametan potez. Ja bih postavio svojim kolegama pitanje koja je razlika između protesta 2004. godine koji su oni organizovali tada, gdje je Petar Đokić stajao u prvom redu pored Milorada Dodika i nosio transparent "Dosta je, ovako više ne može" i gdje je Milorad Dodik na tom skupu rekao "Danas smo mirni, sljedeći ćemo put biti nemirni". Da li je to bilo rušenje ustavnog poretka Republike Srpske? Da li je tada mogla poteći krv? Da li vam je tada Dragan Čavić dopustio da uradite sve u skladu sa zakonima Republike Srpske proteste? I zašto vi to isto ne dozvolite sadašnjoj opoziciji? Jer ako ste vi mogli nositi transparente tada da je puno gladnog naroda, ja kažem, samo jedna razlika će biti između njihovih protesta iz 2004. i naših iz 2016. godine. Koja je razlika? Biće mnogo više ljudi na ovim protestima koje mi organizujemo, jer je danas mnogo teža situacija nego što je bila tada. Posjetite nas, koliko je bilo tada? Koliko je bilo ljudi? Nešto skoro 10.000. Dakle, ako mogu da odgovorim na vaše pitanje. Ja mislim da je prebačeno loptica na ovu stranu, da je postavljeno pitanje. Kolegi Brčkalu postavljaju pitanje, ko vama brani proteste? Ali ako budu zabranjeni, on je hipotetički postavio. Nemate vi potrebu za bilo kakvim strahom od zabrane protesta?
Mi nemamo nikakav strah. Demokratsko pravo, vaša odgovornost je samo da iskontrolišete te proteste, da oni budu unutar zakonskih propisa koji su definisani u Republici Srpskoj. Republika Srpska nije nikakva hunta. Imate pravo na to, niko vam to neće zabraniti. Nemate to potrebe. Zašto? Ja sam rekao da je to vaše demokratsko pravo. Što se to toliko tihi? Evo, slušamo vas. Možemo da razgovaramo, ne moramo. Pokušava da dobije na vremenu, ali kratka emisija, brzo vrijeme ide. Ako može, dakle, ako vidite. Dakle, vrijeme je zaista za proteste. Zadnji protesti su u Republici Srpskoj bili prije 12 godina. I neće niko, gospodine Protiću i gospodine Petroviću, paliti Republiku Srpsku. To su mirni protesti i građani, naravno na čelu sa opozicijom, kao što je to bilo prije 12 godina, imaju pravo da iskažu svoje nezadovoljstvo. 8. godinu uzastopno Republika Srpska bilježi u kontinuitetu stravičan deficit. Vi to vrlo dobro znate. U javnim preduzećima imamo totalni haos, kolaps. Da li znate, recimo, da u Republici Srpskoj, to su vaši nalazi, 20% stanovnika u Republici Srpskoj mjesečno živi od 416 maraka. Da li znate da 27% građana u Republici Srpskoj živi mjesečno 238 maraka? Da li znate, po osnovu doznaka socijalne zaštite, u Republici Srpskoj mjesečno živi negdje oko 60, između 5 i 7% stanovnika živi od 80 maraka. Da li znate da 35.000 prima minimalnu platu 370 maraka? Da li znate, gospodine Protiću, da 40.000 radnika ne prima mjesečno redovno svoje plate? Dakle, imamo jedan haos. Ja ću sad prekinuti prije što gospodin Protić odgovori. Ali recite mi, ako je to tako, evo danas smo imali proteste u Federaciji boraca. Najavljuju penzioneri da će protestovati. Evo činjenica je da se dogodio februar 2014. godine veliki protesti širom Federacije. Zašto narod ćuti? Zašto te proteste mora da organizuje opozicija? Narod očekuje od opozicije da iskaže svoje nezadovoljstvo i da povede taj narod. Ko će drugi da povede narod, već opozicija? Ali ovdje opozicija nije vodila taj narod, barem nezvanično. Ja lično mislim da je vrijeme bilo mnogo ranije za proteste. Kada su se kupovali narodni poslanici, tada je bilo vrijeme za proteste, gospodine Protić. Ali vidite, molim vas, u Republici Srpskoj danas radi manje ljudi nego 2005. godine. Da li znate to, gospodine Protić? Da li znate da 53.000 radnika u federaciji sada radi više nego 2005. godine? Dakle, ovdje je stvar sasvim jasna. Gospodin Dodik je izašao sa tezom da će napraviti kontraproteste. Ljudi, to je konflikt. Nije dobro praviti isti dan, na istom mjestu, sumalo pa na istom mjestu, u isto vrijeme praviti kontraproteste. Pa ljudi, da li vi želite konflikt? Zašto vi ne pravite proteste dan ranije? Zašto vi ne pravite proteste dan kasnije? Ali u čemu je stvar? Prvo, postoje dvije stvari zašto imamo ovakvu reakciju koja dolazi od gospodina Dodika. Prva je da gospodin Dodik želi da zaplaši opoziciju da mi odustanemo od protesta. Nećemo odustati od protesta, to vam sada kažem. Odgovorno ovdje u ime Srpske demokratske stranke. Druga stvar, možda gospodin Dodik želi da priča jednu priču, jer je on navikao da priča i o referendumu, i o protestima, i o svemu tome, a u stvari on nema namjeru uopšte taj dan da napravi kontraproteste, što treba da uplaši javnost i građane Republike Srpske da izađu na te proteste. Pogledajte, predsjednik Republike po Ustavu treba da iskazuje nacionalno jedinstvo. Institucija predsjednika Republike u ovom i u svakom drugom slučaju treba... Prvo ste pitali za plate, dodatke, tako dalje. Pa govorimo o nezadovoljstvu. U redu. Evo, ajde, zaustavite se malo da... Ovo je vrlo parlamentarno, možda čujemo. Stićite. Dakle, ako mogu samo da završim u jednoj rečenici. Stali smo oko... Evo, jedna rečenica samo. Samo u jednoj rečenici. Predsjednik Republike u ovom slučaju treba da iskazuje nacionalno jedinstvo. Dragan Čavić je tada iskazivao nacionalno jedinstvo i nije pozivao na kontraproteste prije 12 godina. Gospodin Dodik da je zaista čovjek koji je predsjednik Republike, čovjek koji iskazuje nacionalno jedinstvo, on bi taj dan kazao da, izvolite, organizujte proteste, radite šta hoćete u skladu sa zakonima ove države, možete da protestujete, možete da mi kažete šta god hoćete, možete da kažete vladi Republike Srpske kojoj sam dao povjerenje šta god hoćete, ali jedno ne možete da radite, da pravite nered. Naravno, gospodin Dodik i na ovaj način pokazuje da nije predsjednik svih građana Republike Srpske i to je osnovni problem. To je osnovni problem. Govorim na prvi dio pitanja. Ajde, pa ćemo onda na pitanje koje da ćemo. Apsolutno poznajem, ali ovdje moram zbog javnosti u Federaciji da kažem jednu stvar. I u RS-u, jako smo gledane u Republike Srpske. Drago mi je.
vlast u Republici Srpskoj nije grubo podeljena na vlast i opoziciju. Dvije trećine opština u Republici Srpskoj imaju načelnike iz Saveza za promjene, iz skupštinske većine i imaju vlast na nivou Bosne i Hercegovine u zajedničkim institucijama. Blok koji mi pripadamo kontrolišu vladu Republike Srpske narodnu skupštinu. Dakle, ovdje je svako pomalo vlast. Ako govorimo o odgovornosti, možemo otvoriti jedno široko polje. Naravno, vama niko ne brani proteste, ja sam vam to odmah rekao. Naravno da vam te proteste i demonstracije ne brani ni Milorad Dodik. Da li će naš politički blok organizovati nešto, ja ne volim tu riječ kontra protesti, naš parametar nisu protesti za promjene, već ako budemo radit ćemo iz naših razloga, s našim motivima, gdje također građanima Republike Srpske i cijele Bosne i Hercegovine itekako imamo što da kažemo. Zbog određenih politika. Šta ćete da im kažete, gospodine Protiću? Ako organizujemo proteste, ako budemo organizovali, još uvijek takva odluka decidno ne postoji, nama nije problem za 3-4 dana napuniti Trg Krajine u Banja Luce. Mi smo operativno veoma dobro organizovani, imamo podršku i sigurno jednu malo veću podršku od Saveza za promjene u samom gradu Banja Luce, jer ako grad Banja Luka ne podrži proteste, ti protesti imaju daleko manju dimenziju i brojnost i, ja bih rekao, i značaj. Jer ako grad Banja Luka ne organizuje, tako ste rekli? Ne organizuje, već ako ne podrži. Ako grad ne izađe na te proteste. Grad kao institucija? Ne grad, već građan. Građan. Gospodine Petroviću, nacionalno jedinstvo, Milorad Dodik. Prvo na tu temu želim da kažem gospodinu Govedarici i uvjeren sam da nisam siguran da ni on sam sebi vjeruje ovo što je izgovorio. Znači, kad se tiče nacionalnog jedinstva, predsjednik Republike Srpske je u više navrata pozivao čelnike svih političkih partija iz Republike Srpske na zajedničke sastanke i dogovore. Jedan od tih sastanaka je bio i o referendumu o Danu Republike i evo, podsjetili smo se prije emisije da je to bilo 29. novembra 2015. godine. Nema razloga ako je prošlo 120 dana i nije donešen zakon o Danu Republike ili o tužilaštvu ili tako dalje, zašto nisu predstavnici Saveza za promjene istupili na način kako su rekli da će razmotriti svoju ulogu u Savetu ministara. To je jedna stvar. Druga stvar, vi govorite, evo neki dan niste došli na taj sastanak o Danu Republike i govorite da referendum o Danu Republike treba da se održi poslije lokalnih izbora. Zamislite vaše principijelnosti da želite prije izbora da održite proteste, a poslije izbora najvažnije pitanje za Republiku Srpsku koje nam se dešava dok ste vi u Savetu ministara, referendum. Hajmo obrnuto. Hajmo proteste poslije izbora, a referendum prije. I koja vam je principijelnost? Druga stvar, ja hoću da obesmislim smisao protesta. Zašto? Zašto ih koristite u predizborne svrhe? Znači, ako kažete, vaš predsjednik je rekao da je referendum politikansko pitanje da se želi iskoristiti u predizborne svrhe, da li mi možemo ikako drugačije shvatiti proteste osim u predizborne svrhe? Da li vi smatrate da se građanima može pomoći tako što će se izvesti na ulicu ili, ne daj Bože, ne iskontrolisati proteste kao što je to bilo Tuzla, Mostar, Sarajevo ili negdje drugdje, ili smatrate da je bolje uticati u Narodnoj skupštini Republike Srpske, donijeti par pravilnih zakona, a ne kao onaj zakon u kome niste htjeli ni da učestvujete vašom diskusijom, zakon o konverziji Švajcarca u KM. Znači, donesite zakone koji su provodivi i da na taj način učestvujemo u rješavanju problema kojih ima. Ne mogu da vas demantujem u vašim podacima koje izvodite. I nije važno. I hoćete da kažete da smo mi grešni to što je loši život. Možda mi griješimo. Mi smo i vlast. I mi odgovaramo u Republici Srpskoj. I odgovarat ćemo narodu i građanima i na izborima i na svakim drugim izborima. To je logično. Ali morate da shvatite jedno. Da ne možete na taj način pristupati, ja bih volio, kada biste bili pragmatični u Narodnoj skupštini, a ne na ulici. Ako smatrate da ulica može donijeti bolju platu, bolju penziju, novo radno mjesto, novu investiciju, pa ajmo svi na ulicu, onda ništa ne radimo. A zašto ste onda vi 2004. godine također u godini lokalnih izbora izlazili? Mogu li se ja sjetiti da vas podsjetim u kakvom je stanju bio budžet? Koliko je kasnilo penzija? Koliko je bilo gašenje? Elektroprivreda je bila pred bankrotom. Ma nemate vi o tome pojma da pričate, gospodine Petroviću. Vi na taj način pristupate, gospodine Govedarice. Ja bih vas samo zamolio da mi objasnite smislenost protesta i smislenost referenduma i zašto niste principijelni.
drugo. Dakle, ta priča da mi pravimo u izbornoj godini proteste pada onog momenta kada se vratimo u 2004. i također zaključimo da je 2004. u istom vremenu organizovan protest koji je iskazao nezadovoljstvo. I nije tačno da je stanje bilo takvo kao što govorite. Danas je stanje najmanje 7-8 puta dramatičnije. Znate po čemu znamo kako je dramatično stanje? Po rastu BDP-a i po rastu javnog duga. Ako uporedite koliko je rastao BDP i ako uporedite koliko je rastao javni dug, odnosno ukupni dug Republike Srpske, a to je 3 puta najmanje je više rastao javni dug, onda ćete da vidite praktično odakle dolaze problemi. Republika Srpska u ovoj godini 750 miliona. 2004. nije bila velika ekonomska recesija u cijelom svijetu. 2008. ona starta, jeste, objektivno. 2008. Dakle, to je malo drugačija situacija. 2010. Evropa saopštila da je završila sa recesijom. Hoću da kažem, dajte još neki drugi podatak osim GDP-a i industrijskog rasta. To objektivno nije bilo moguće. 2010. godine je Brisel i jake evropske zemlje koje pripadaju u tom bloku su saopštile da više nemaju nikakvog problema sa recesijom. Mi od 2009. godine konstantno imamo deficit. Zašto nemamo privredni rast? Nemamo privredni rast zato što nam flagrantno raste u kontinuitetu spoljni dug. Nemamo privredni rast zato što imamo konstantne deficite u budžetu. Ove godine treba 660 miliona zakrpiti rupa u budžetu Republike Srpske. Nemamo privredni rast zato što nemamo investicija. Nemamo privredni rast zato što nam pada broj zaposlenih. Nemamo privredni rast zato što imamo sivu ekonomiju. Nemamo privredni rast zato što imamo pregomilanu javnu upravu koju ste opteretili u proteklih 10 godina. I kad pričamo o jedinstvu predsjednik Republike mora da bude prvo politički i institucionalna korektna ličnost. Ne možete vi, gospodine Petroviću, mene pozivati danas na jedinstvo. I ja vam kažem, ako se sjećate, i Srpska demokratska stranka, i Partija demokratskog progresa, i ostale političke partije koje pripadaju Savezu za promjene, su saopštile da će da dođu na sastanak koji poziva predsjednik. A onda predsjednik naveče, naravno u tom svom terminu, na radio televiziji Republike Srpske, ima jednu tiradu o izdajnicima koji svašta rade u savjetu ministara, koji Republiku Srpsku malte ne doživljavaju kao neki plas sjena koga treba zapaliti. Dakle, morate da budete korektni. Ako predsjednik Republike zaista iskazuje jedinstvo, onda mora da bude institucionalno korektna ličnost i da razgovara o svim mogućim problemima koji su na stolu. I kad pričate o referendumu, jesmo li mi donijeli jedan referendum prije 3 godine u Republici Srpskoj, pa ga je gospodin Dodik vratio? Jesmo. Jesmo li donijeli prošle godine odluku o referendumu kad je u pitanju sud i tužilaštvo? I znate šta je s tim referendumom? Šta? Pa ajde, vi meni sad kažete... A vi ste protiv toga. Recite da ćete biti jedinstveni sa nama. Gospodine Petrović, što ste protiv? Gospodine, pa po vašoj logici mi smo... Pa po vašoj logici mi smo bili protiv budžeta i sad ispade da onda budžet ne treba da se primjenjuje. Skupština je donijela odluku. Da li je to vama jasno? Ustavni sud Republike Srpske je također donio odluku da se on ne kosi sa vitalnim interesima bošnjačkog naroda. Gdje je odluka? Zašto je ne spremite u službeni glasnik na objavu? Zašto Ustavni sud to... Zato što Ustavni sud drži odluku Fioci neće da je spremio službeni glasnik. I službeni glasnik ne može da je objavi, jer ako je objavi, počinje rok da teče od 50 dana. Pa vi da li ste svjesni? Čekajte malo, pa nije Ustavni sud lijen, pa onda drži tu u ladici. Mora imati neki razlog što drži u ladici. Pa zato što imamo očigledno politički pritisak. Mi živimo... Ja moram da demantujem, gospodine Gojevića. Pa gdje je odluka? Ajde, recimo, kratko, gospodin Brkalo, da se dobro. Znate li vi koliko treba da bude uspješnost referenduma, koliko treba da izađe ljudi? Ama, pazite, 621.000. Ja ću izaći na taj referendum. Izaći će građani Republike Srpske. Zašto ne dođete kod predsjednika pa to saopštite? Ma predsjednik to zna, pa mi smo imali raspravu u parlamentu. Zašto nećete da se održi dan Republike referenduma? Ustavni sud donio odluku. Zašto se ne objavljuju u službenom glasniku? Pa to je odluka. Povucite je onda. Donesite je u parlament i povucite je da onda... Mi pozivamo na konsenzus koji vi ne želite. Pa zašto nas niste pozivali na taj... Zašto nas niste pozivali na konsenzus kad smo raspravljali u parlament? Niste htjeli, izvukli ste kartice, niste ne glasali. Ma, molim vas. Niste smjeli da glasate. Ama, molim vas. Zamislite kako ste stav pokazali vaš. Ma, molim vas. Gospodine Brkalo, vi ste htjeli nešto. Tako je bilo. Molim vas lijepo, hoćete li vi provesti tu odluku ili nećete? Sad pričate sad o novom referendumu, a blokirali ste odluku koju je donijela Narodna skupština. Samo mi recite da će učestvovati u referendumu, nikakve problema nema. Mi želimo konsenzus, mi nećemo da dijelimo građane kao vi. Čuli najmanje 3-4 vaše priče. Prvo ste rekli odlučno, idemo na referendum. Aplaudirali ste predlog odluke koji je usvojen u parlamentu. Šta se kasnije desilo? Kasnije je gospodin Dodik lično kazao, ja ću da odlučim kad će biti najpovoljniji dan za održavanje referenduma. Sad nema ni te priče.
Sad se pozivate na neku priču kao mi mora da bude nacionalni konsenzus. Ne mora. Odluku je donijela Narodna skupština i odluka se mora sprovesti. Odluka se mora sprovesti. Ali nemate petlje. Zamajavate građane Republike Srpske. Pa ne, pa sprovedite. Ja pa sprovedite što, vi ne, što vi niste za održavanje referenduma Dana Republike? Ajmo to pričati. Pa ajde, molim vas, imamo donešenu. Pa imamo jednu odluku donešenu. Da li smatrate da ćete protestima pomoć građanima Republike Srpske? Imamo, imamo. Je sprovedite odluku o referendumu o sudu i služavaštvo nove investicije? Ili mislite da ćete privući investitore zato što, što će biti to? Nemojte. Da li su to načini da se pomogne Republike Srpske? Zamajavate nas zamajavate građane Republike Srpske zato što je haotično stanje, zato što nema narod ljeba da jede, zato što ste napravili bijedu i sirotinju. I onda vam je najlakše pričati o referendumu. I onda na kraju nema ni referendum. Možemo li mi da pričamo o vašim benefitima iz Saveta ministara? Koliko ste puta došli u gradu Republike Srpske? Koji su to zakoni koji su nam pomogli za bolji život u Republike Srpskoj i sa dobrih plata i primanja u BH institucijama? Kako bismo to komentarizali? Sve što je u koliko puta ste došli kod ministara u Republike Srpskoj i rekli pa gospodin Šarović sa ministrom poljoprivrede koliko mogu da primijetim, koliko mogu da primijetim, sarađuje. Koliko mogu da primijetim. I plodovi te saradnje su... Gospodine Govedarica, evo da čujemo i druge sagovornike. Gospodin Brčkov dugo čeka na red. Vlada kontinuiteta ili impuls vlada, kako su sami sebi želeli davati nadimke, već 10 godina se poigrava sa narodom u Republici Srpskoj. Vidite, doveli se danas u takvu situaciju da se počeli bojati tog svog vlastitog naroda. Ja sam rekao da nakon 10 godina vlast koalicije sigurno se boje, uvidili ste večeras iz ovih emisija, da duše malo više se boje SNSD od socijalističke partije, vjerovatno po odgovornosti, što je njihova odgovornost 70, a njihova 25 ili 20%. Ali sa druge strane, ja ih pitam čemu strah i panika ako ste dobro vladali prethodnih 10 godina? Od protesta stvarate famu, svaki dan imate proteste. Vi ste imali neki dan proteste radnika Zibla. Najavljene proteste radnika Željeznica, radnika poginulih boraca, Raopa, Famosa, Nove Romanije. Znači, ti protesti se svakodnevno dešavaju. Sada ću vam nešto reći oko uporednih pokazatelja gdje ću vam dokazati svoju jednu izjavu sa preskonferencije prilikom 10 godina vlasti SNSD-a da su oni postali jedinica mjere za štetu. Oni su mjerna jedinica za štetu u Republici Srpskoj što se tiče njihove vlasti, njihove ostatna vlasti. Naime, ekonomski pokazatelji kažu da je dug sa 3 milijarde narastao na 5,5 milijardi duga. Pa čekajte, u čemu je taj molim, dug? Molim vas, sačekajte. Mi smo prešli onu granicu 60% BDP-a koji važi po mastriškim kriterijima za mnogo razvijenije zemlje nego što je Republika Srpska. Druga stvar. U Japanu je 200%. 2006. godine je bilo 314.000 zaposlenih ljudi u Republici Srpskoj. Danas je 240 ili 74.000 manji. Gospodin Petar Đokić, ministar, kolega gospodina Slobodana Praotića je oduzao 40.000 penzija za garantovanih borcima vojske Republike Srpske i to ovi ljudi koji se bore za socijalnu pravdu, da bi kasnije ova ista aktualna vlast predložila zakon o platama prvog saziva poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Da su to uradili tada i mi smo ih tada spriječili, desilo bi im se ovo što se danas dešava u federaciji ovakvi protesti. Sve kasnije u Republici Srpskoj, stanje u šumama katastrofalno, stanje u Željeznicama Republike Srpske katastrofalno, stanje u zdravstvu katastrofalno, stanje u fondu PIO katastrofalno. Struja je poskupila, to je jedan od razloga bio što dešavaju protesti. I na sve to imate izjavu, pazite izjave, citiram predsjednika Dodika, ima posla u Republici Srpskoj, samo narod neće da radi. Citiram ministra Savanovića, narod u Republici Srpskoj mora više raditi da bi mu ista ta Republika Srpska sutra vratila. I citiram premijerku Cvijanović koja kaže ne kasne isplate iz budžeta pa ni penzije, već su samo privremeno prolongirane. Šta još treba da se desi pa da kažemo da smo prešli crvenu liniju i da moramo upozoriti aktivnu vlast? To će građani da kažu. To će prije svega građani da kažu. Gospodine Protić, ali se vi bojite protesta? Upravo na tu temu želim nešto da kažem. Mi se apsolutno ne plašimo protesta. Izvolite, to je vaše demokratsko pravo. Još manje se bojimo građana Republike Srpske. Republika Srpska je demokratska republika u kojoj bilo kakva vrsta demonstracija po određenim pravilima i zakonitostima nije nikakav problem. 40.000 penzija, molim vas, to je spomenuti podatak u vrijeme mandata gospodina Đokića, prepostavljam kao ministra. Predsjednika partije koja ja pripadam, koji je bio resorni ministar u prethodnoj vladi Republike Srpske, vi navodite 40.000 boraca vojske Republike Srpske koji su navodno izgubili neko pravo. Zagarantovano pravo. Ja vama moram da kažem nešto drugo.
Novi zakonski okvir o pravima boraca u Republici Srpskoj je u pravo koje nisu nikada imali uveo oko 60.000 boraca Republike Srpske. Naravno, kroz mjesečni borački dodatak. Drugo, danas su borci Armije Bosne i Hercegovine imali protest u Sarajevu. Ja sam u izvještajima medija mogao da čujem i to da oni traže prava koje su dobili borci Republike Srpske. Ma nije tačno. Niste dobro upućeni. Pogledajte medije pa ćete vidjeti. Niste dobro upućeni. Ovdje postoji jedna stvar. Vi pratite stvar. Niste dobro upućeni. Ne da nemamo nikakvog straha. Ja apsolutno razumijem kolege iz opozicije. Njihov opozicijni staž je punu deceniju. Kako stvari ide, oni će vjerovatno i u budućim vremenima biti i to podebila opozicija. Zbog čega mislite to? Zato što njihov metod opozicijnog rada jednostavno nije dobar. To što je dobro stanje u Srpskoj. Šta je greška? U metodu hoćete da im otkrijete. To ne moram da im kažem. Nećete da im kažete to. Mi imamo veoma zahvalnu opoziciju. Gospodine Petroviću, na vas je. Da li vi želite? Da, izvolite, samo kratko. I da budem potpuno konkretan na vaše početno pitanje. Proljeće, da li će biti vruće u Republici Srpskoj, će biti jedno potpuno normalno proljeće. Mi smo opredeljeni da... Ja sam mislila ove temperaturne promjene, znam. Ma, apsolutno ne. Savez za promjene će održati svoj miting, to će proći tako kao što će proći, život će ići dalje, mi se spremamo za izbore, imamo jedinstven nastup naše i proširene koalicije za oktobar, veoma optimistično idemo ka tim izborima. Neka ste to priznali. Ono što je bitno, mi čekamo lijepo vrijeme da realizujemo neke projekte, da se nastavi gradnja puta Banja Luka Doboj. Od kojih para ćete to da napraviti? Od kojih sredstava? Kažite nam, gdje smo... Recite vi. Kažite nam, recite vi. A vi pričate o investiciji. Ja mogu da pojasnim ovaj javni dio. Otvoren je najveći energetski objekat na Balkanu od rata na ovamo. To je termoelektrana Stanari. Vlada Republike Srpske... A ko je vlasnik termoelektrane? Hoćete li kazati, ko je vlasnik termoelektrane Stanara? Vlada Republike Srpske je izdvojila 40 miliona za dodatno zapošljavanje. Privatno vlasništvo, da. Ko je vlasnik? Ko je vlasnik Stanara? Je to investicija ili nije investicija? Kako vi mislite da razvijate ovdje? Jesu li radna mjesta ostvarena? Je li koncesija se dava na rudu, na struju? Je li to dobit Republike Srpske? Slušajte. Nemojte pričati čije. Tačno, ali nije to uradila vlada. Nego ko je uradio? Čovjek priča da je vlada otvorila investiciju, da je napravila Stanara. Jeste li vi glasali za garanciju ispred Narodne skupštine Republike Srpske? Za garanciju da država stoji za te investicije? Koja garancija? Pa ne postoji ta garancija. Postoji garancija. Vi ste zamijenili Nikolu Teslu i Vučetića koji vam je pobjegao u Njemačku sa tom garancijom. Vi ste tu garanciju zamijenili. Vi miješate žabe bebe. Ma ne, vi ste tu garanciju zamijenili. Ajde, recite. Ali ovo oko javnog duga vidim da hoćete da objasnite. Oko javnog duga. Vrlo interesantno. Da li vi, gospodine Brškalo, znate gdje su ti novci? Ili vi mislite kada se zaduži, evo recimo hidroelektrana Trebišće sa 10 miliona evra koje je izglasano na Narodnoj skupštini Republike Srpske i koje će uložiti u rekonstrukciju pogona svoga, u šta te sredstva ulaze? To je javni dug. Zamislite koliko investicija urađeno u Republike Srpske. Republika Srpska uredno servisira sve dugove. Prvo to da znate. Servisira, zamislite dug. Republika Srpska se prošle mjesece emitovala 20 miliona konvertibilnih maraka obveznica. 13 miliona je otkupljeno. Po kamatnoj stopi od 2,7%. Znači, Republika Srpska uspješno finansira dugove Pariskog i Londonskog kluba od prije rata iz bivše Jugoslavije, što je naslijedila Bosna i Hercegovina i udio Republika Srpska. Republika Srpska ove godine u budžetu Republike Srpske, gospodin Govedarca, pošto stalno analizira budžet, može da potvrdi da se uzima manje kredita nego što se vraća 50 miliona. Gospodine Petroviću, to je istini podatak. Vi se ponašate kao davljenici. Republika Srpska, naravno, sa MMF-om kao svoj vlastiti rođendan. Ako pola politike... Čekajte samo malo, neće da bude ni tog Međunarodnog monetarnog fonda po svojoj prilici kako stvari stoje. Što se tiče vanjskog duga, nisam ekonomski stručnjak, ali je činjenica kad je riječ o cijeloj Bosni i Hercegovini, manje je zadužena kudi kamo u odnosu na susjedstvo. Međutim, ono što je vaša intencija bila u ovoj predizbornoj kampanji koja je već počela, jedan od razloga za organizovanje protesta jeste snažni otpor korupciji i organizovanom kriminalu. I to je jedan od razloga što i nema kredita, odnosno aranžmana sa Međunarodnim monetarnim fondom, jer je bankarski sektor u Republici Srpskoj praktično pred kolapsom. O tome još uvijek niste rekli ni jedna riječ. Da, to je dobro pitanje, slažem se. Ovo oko duga, samo ću kratko da kažem.
Gospodine Petroviću, ukupni dug Republike Srpske 2014. je bio 5 milijardi i 50 miliona. Ukupni dug za 2015. iz ekonomske politike vidimo da je 5 milijardi i 350 miliona. Da li se uredno to vraća? Molim vas. Da se uredno vraća? Dakle, gospodine Petroviću, ne znam ko vam je to rekao. Vam pretpostavljam da zaključujete sprem izjava gospodina Dodika. Dug raste. Dug raste. Ili sporan? Pa dug raste. Pitamo se ili sporan? Kako se taj vraća dug? Da bi jedna država vraćala dug, ona mora da pravi suficit, mora da, da ima višak sredstava. Sa viškom sredstava se taj dug vraća. Mi konstantno pravimo deficit. Imamo 660 miliona maraka, nedostaje nam sredstava. Hajmo samo da pređemo na drugu temu. Dakle, Republika Srpska mora da kupi na međunarodnim i domaćim pijacama novca. Da kupi novac, da ga donese u budžet, emisijom trezorskih zapisa, obveznica, direktnim, indirektnim zaduženjima. I onda sa tim sredstvima se otplaćuje dug. A je li ima neki drugi recept? A vi znate... Pa vi ste nas doveli u tu situaciju. Pa taj recept nije bio 2000. Tako rade sve zemlje okruženja. I trezorski zapisi, i obveznice, i MMF, i Svjetska banka. Skroz ste na pogrešnom putu. Pogledajte, pogledajte, molim vas. Postoje zemlje koje su zadužene više od 60%. Ali te zemlje, Njemačka je zadužena više od 60%. Mislim da previše vremena. E sada, ako na to dodamo, ovo što gospođa Jurišić kaže, dvije banke, u stvari tri banke su propale. Propala je Bobar banka, prvo je Balkan Investment banka dokapitalizovala, na ruševinama Bobar banke, da bi se sakrio kriminal, napravljena Banka Srpske. Banka Srpske je definitivno propala. Propala je Bombar banka. Pola milijarde novca je nestalo iz tih banaka, gospodine Petrović. Ma kako, pa 200... Nije, apsolutno. Koliko, aj recite, Bobar banka. U Bobar banci nestalo 275 miliona. Stečaj otvoren, gospodine Petroviću, 275 miliona. Gospodine Petroviću, prema zvančnim podacima koje su objavljene... Javnih sredstava nema u Banci Srpske. Moramo da objasnimo, pošto ne znate bankarski sektor. Pa javnih sredstava ima preko 100 miliona. Elektroprivreda Republike Srpske, investiciona banka, garantni fond. Molim vas, 104 miliona zvanične analize javnih sredstava samo u jednoj banci. Nema, novac je ispario. Gdje je ispario? To znaju neki ljudi iz vaše partije, ne iz moje partije, gospodine Petrović, izvolite. Ja želim da kažem da svaka banka, evo da objasnimo osnove, naravno, bankarstva koje bi ja kao mašinski inženjer znam. Kako će objasniti? Znači, banka da bi se konstituisala na teritoriji Bosne i Hercegovine treba da ima osnivač ulog 10 miliona. 15. I ona kreće sa tim osnivačkim ulogom, daje ga narodu, plasira kredite i naravno stiče povjerenje na tržištu i uzima novac od građana, građani polažu depozite, privreda polaže depozite. Došla u situaciju da je Bobar banka plasirala novac koji je neko položio na njen račun. Plasirala ga, je li tako? Dobro. Dala je kredite. Dobro. I ti krediti su ili hipotekarni, ili su na neki drugi način obezbjeđeni. Odlično. Sad vi hoćete da kažete. Odlično. Evo, došli smo do faze. Dobro. Da li uredno svaki građan Republike Srpske vraća danas kredit Bobar banci? Šta mislite? Da li to ulazi u to ili ne ulazi? Vi pričate o 280 miliona, a ne znate da i dan danas ni jedan građanin nije obeštećen, nego je uredno vraća svoju ratu kredita. Ni jedna firma nije. A šta je sa onim? A šta je sa onaj ko ne može da vrati? A šta je sa onim sredstvima koja su propala? Odlazimo u hipoteka. A gdje su sredstva? Odlazimo u hipoteka, propada hipoteka. Molim vas, da li vi znate? Ja govorim osnove bankarstva. Da li vi znate? Propada hipoteka. Da li vi znate? Dozvolićete, osnove bankarstva su između ostalog da Agencija za bankarstvo mora da snosi značajnu odgovornost. Dakle, oni vrše superviziju. Pred kraj smo emisije. Sad nama država govori o bankama. Ja samo moram da kažem u osnovu razloga za proteste i ovo. Mislim, onako me demantuje gospodin Kovinjereca ili Brčkalo. Evo, pri kraju smo, ja mislim. Tako je, izvolite. Očito je da je možda jedan od posljednjih, da kažem, načina da se Savez za promjene konsoliduje i organizacija protesta. Zašto? Zato što treba vatru prebaciti u tuđe dvorište, a niko neće da prizna, a ja se izvinjam što znam vaše podatke, da je loše stanje u Kostajnici, u Banja Luci, u Prnjavoru, u Tesliću, u Doboju, u Šamcu, u Trebinju. I ta konsolidacija je nemoguća bez nekoga da kažemo žarišta i to žarište pokušavaju. Oni još dan danas ne smiju da istaknu koje opštine pripadaju pojedinim partijama i nećete to uraditi, gospodine Govitar, sada tvrdim, do kraja juna. To je vaša priča. To je vaša priča. A evo vidjet ćemo da li ćete uraditi do kraja juna. To je vaša priča o propalom bankarskom sektoru. Vi se bavite kakve odnose ima... Pa vi pokušavate da nametnete temu. Ne, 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 pa niko nije spomenuo... Ja sam spomenula bankarski sektor i propast bankarskog sektora. To nije razlog, ne znate kako da se konsolidujete nego putem nereda. Pa to su vaši odgovori. Vaši su odgovori na
kompletno haotično stanje. Pričali smo o bankama. Trebali ste na kraju da nas dovedete u priču Agencija za bankarstvo koja vrši nadzor nad svim bankama, koja je pustila te banke da naprave to haotično stanje. Pa da li znate da je... Imaju zapisnici kontrole. Fudbalski klub Harc je uzimao kredite od Balkan Investment banke, gospodine Petroviću, i taj novac nikad nije vraćen. Gomila je takvih kredita. Proteste će biti. Odgovorna je Agencija za bankarstvo. Hoće li biti sukoba? Neka odgovora svako je očekujete neke pojačane tenzije? Šta očekujete? Od protesta. Da, da. I kontraprotesta ili drugih protesta koje će organizovati vlast. Evo, čuli smo da će ih organizovati istog dana. Da li vas to plaši? Dakle, moje neko viđenje je. Ovo je moje neko viđenje. Rekao sam malo prije. Gospodin Dodik da je predsjednik, on bi trebao da kaže izvolite, protestujte, nemam ništa protiv, kažite što imate da kažete. Evo, čuli smo da gospodin to Dodik je kazao da će isti dan, sumalo pa na istom mjestu, u isto vrijeme organizovati kontraproteste. Ja lično mislim da on to neće uraditi. Mi smo već preduzeli aktivnost. Ja lično mislim, to je moje neko uvjerenje. Mada je ovdje očigledno da se pokušava napraviti pritisak na Savez za promjene i pritisak na javnost, jer kada obični čovjek razmisli u svojoj glavi šta može da se desi iz dva polarizovana bloka na jednom te istom mjestu u jednom vremenskom periodu, onda jeli, u glavi je jedan totalni haos. Ja vas pozivam, u stvari nemam šta vas da pozivam, pozivam vašu političku partiju. Ali ste svrhu. Da ne pravite isti dan proteste, nije dobro. To nije dobar odgovor na proteste koje mi zakazujemo. Mi ćemo sve uraditi da protesti, da imamo odgovornost kada su u pitanju protesti. Sve ćemo da uradimo da protesti budu mirni, da budu u duhu svih propisa koje Republika Srpska sa sobom ima, koje smo mi u parlamentu donosili, i da iskažu građani svoje nezadovoljstvo, naravno na čelu sa opozicijom. To bi trebala da bude demokratska zemlja. Imamo samo još po 30 sekundi. Gospodine Petroviću, za kraj. Hoće li biti i drugih protesta? Ja mislim da protesti bilo kakve vrste ne doprinose nacionalno jedinstvo koje je sušto neophodno Republici Srpskoj, da će značajno oslabiti snagu i rejting Republike Srpske kako kod investitora, tako i u narodu. Narod od ovoga hljeba neće jesti. Narod će jesti hljeba ako mi zasučemo rukave i pokušamo da uradimo neke bolje zakone, prirodnije zakone, da neko plaća redovno porez. Da tako voli Republiku Srpsku, a ne da ne plaća porez ili struju ili vodu i da kaže ja volim Republiku Srpsku. Hajmo da platimo Protiču. Obavezu prema Republiku Srpsku. Najava protesta, to je sve dio predizbornog folklora. Što se tiče bankarskog sektora, samo da ne ostanemo nedorečeni, gospodine Govedarica, svi problemi vezani za Bobar banku, banku Srpske. Nemojte da se vraćamo tako daleko. To su pitanja za institucije, a ne pa, za zato političare. Zato smo i spomenuli Agenciju za bankarstvo. Koje ste vi zarobili? Molim vas. Koje ste vi zarobili? Da, tačno, institucije koje ste vi zarobili. Ne može bilo koja partija i vaš predsjednik stranke koji je krao impuls. Znate da je vaš predsjednik stranke krao impuls. Dobro. Gospodine Brčkalo? Počinjeno je političko naruđe, molim vas. Kako ste imate samo 30 sekundi. To je bilo pravno. Tad je sud u Republici Srpskoj. Ja ne želim da se ovako završe. Gotovo je. Imate 10 sekundi. Pitao se zašto narod šuti. Kada je knjez Miloš svoje vremena svoje saradnike pitao šta narod radi, saradnici mu rekli, on šuti, on kaže tad je narod najopasniji, popuštaj. Prema tome i vi popuštajte i počnete raditi. Krajnje je vrijeme. Vama ne. Ja se nadam da nećemo da dođemo do Obrenovića svi zajedno, možda bude preopasno. Poštovani gledalci, hvala što ste večeras bili sa nama. Ostanite uz program Tvoje lice zvuči poznato. Nadam se da su vam i ova lica bila poznata. Ovo je Federalna televizija. Doviđenja. Gostujući u emisiji Pošteno, koja je emitirana 18.4.2016. godine, profesor Fakulteta islamskih nauka u Sarajevu, dr. Džemal Atić, je iznio neistinu o ovom fakultetu, tvrdeći da je FIN osnovala Partija Saveza komunista. Iznoseći ovako grubu neistinu, profesor Latić je nanio nesagledivu štetu Fakultetu islamskih nauka u Sarajevu i narušio ugled islamske zajednice u cjelini. Istodobno, on je ovako neodgovornim javnim nastupom duboko povrijedio osjećanja muslimana, a posebno Vakifa i njihovih porodica, koji su zajedno sa ostalim muslimanima iz bivše države, kao i iz muslimanskog svijeta, nesebičnim doprinosima izgradili ovaj fakultet. Posebno je neshvatljivo da se profesor Latić sa takvim omalovažavanjem odnosi prema tadašnjoj ulemi, rukovodstvu islamske zajednice, a posebno prema članovima organa koji su radili na utemeljenju naučno-nastavnog programa fakulteta, kao što su akademici Hamdija Čemerlić i Mehmed Begović, profesori Nerke Smajlagić, Husein Đozo, Ahmed Smajlović, Hamid Hadžibegić i drugi.
Podsjećamo javnost da je Fakultet islamskih nauka u Sarajevu jedan od najznačajnijih projekata islamske zajednice u drugoj polovini 20. stoljeća, sa kojim se zajednica i danas ponosi. Navodi se u saopćenju Ureda za odnose s javnošću islamske zajednice u Bosni i Hercegovini.